Dragi učenici, sada ćemo započeti jednu novu granu fizike, da novi dio, cjelinu koju možemo kratko nazvati titranje, ali prije titranja malo ćemo govoriti o elastičnosti. Dakle, ako imamo neki materijal, možemo se pitati koja je njegova elastičnost. Recimo nekakav materijal u obliku valjka, površine S, i mi taj valjak vučemo duljine L, mi taj valjak vučemo silom F, tada se to zove vlačna sila ili vlak. A isto tako možemo djelovati silom F crtano, pa je to tlačna sila ili tlak. Veličina P je F kroz S, to je tlak, odnosno to je takozvano naprezanje. Dakle, ako tlačimo, stišćemo, to je onda tlak, ali ako vučemo, razvlačimo, to je onda vlak. U svakom slučaju riječ je o naprezanju. Što će uzrokovati naprezanje? Naprezanje će uzrokovati deformaciju. Što će biti ta deformacija? Ta deformacija može biti nekakav delta L, da se zbog vlaka to tijelo malo produži, odnosno delta L crtano, da se zbog tlačenja to tijelo malo stisne. To može biti vrlo mali postotak dio promila, ali u svakom slučaju ta deformacija postoji i može se mjeriti, izmjeriti i računati. Dakle, imamo vlačno i tlačno naprezanje. I deformaciju možemo izraziti, naravno da ovaj delta L ovisi o L. Što je L veći, delta L će biti veći. Pa gledamo recimo epsilon koji je delta L kroz L. S drugim riječima, za koliko se je to naše tijelo deformiralo kada smo na njega djelovali silom F. Dakle, ovaj epsilon, to je relativna deformacija. Što možemo napraviti? Možemo recimo imati neku čeličnu žicu i stavljati ovdje na kraj, ovdje staviti nekako vrlo precizno mjerenje, recimo nekakav, ne znam, mikrovijak ili što već. Gledamo tu nekakav delta L, a ovdje vučemo silom F. I naravno ta žica ima neki presjek S. I onda možemo gledati kako ovisi delta L o ovoj sili. Što ćemo dobiti? Delta L kroz L, znači gledamo deformaciju, epsilon jednako delta L kroz L, to je običan broj, vrlo mali, 0,00 nešto, a na ipsilonu ćemo staviti naprezanje. Inače, naprezanje se mjeri u paskalama. Dakle, ovdje je naprezanje. Što ćemo dobiti? Do neke vrijednosti, označit ćemo to sa A, naprezanje je linearno. I ako maknemo taj uteg, opet će se delta L vratiti u nulu, odnosno epsilon će biti nula.
Međutim, kad pređemo granicu A, što se događa? Događa se to da sad naprezanje više nije linearno, a plus toga to više nije, to je neelastično, neelastična deformacija. Dakle, nakon neke granice, svi ste svjerojatno igrali s onim oprugicama malim što su u kemijskama, rastavite kemijsku i primate oprugicu, pa se s njom igrate i onda ako ju vi razvučete, ne možete više vratiti nazad, znači prešli ste ovu granicu, došli do granice elastičnosti, a ako dalje stavljate još veću silu, krak, u točki B će ta žica puknuti. Dakle, ako prijeđemo neku granicu izdržljivosti, onda će ta žica puknuti. Sada, evo, imam tu nekakvu tabelu. Znači, ovo je granično naprezanje, nakon kojeg uslijedi kidanje, znači ovo je F kroz S, sila kroz površinu, odnosno paskali, a ovo je granično područje elastičnosti. Eto, recimo za čelik, dopušteno naprezanje je oko, znači čelik, približno 130 megapaskala. Znači 130 milijuna paskala. Ako je presjek 1 milimetar kvadratni, to je 10 na minus 6 metara kvadratna. Pa onda će biti F jednako F kroz S je P, F jednako P puta S. 130 puta 10 na 6, 130 puta kilo mega 10 na 6, puta 10 na minus 6 će biti 130 newtona. Dakle, to je dopušteno naprezanje čelika, i to građevnog čelika. Dakle, kako tlačno, tako i vlačno. Što znači da na žicu od čeličnu žicu od 1 mm slobodno možemo staviti 13 kg. Međutim, granično je naprezanje oko 500 megapaskala. Što to znači 500 megapaskala? To onda odgovara 500 njutna, znači 50 kila. Ako na tu žicu presjeka 1 mm stavimo 50 kila, to je granično naprezanje, može ovako ta žica puknuti. I granice elastičnosti materijala mogu se razlikovati za tlačno i vlačno naprezanje. Recimo, neki materijal može biti tlačno podnositi veliki tlak, ali vlačno ne. Ako imamo recimo beton, jednu betonsku grijanu koja je ovdje stoji na nekim nosačima, zbog vlastite težine što se događa? Ta greda se deformira. Ovako, ovo je naravno karikirano. Dakle, ovdje s gornje strane će biti tlačno, a s donje strane će biti vlačno. Vidimo da je donja strana duža, a gornja će se skupiti. Znači, gore imamo tlačno, dole imamo vlačno. Kad će beton, odnosno, zašto će beton puknuti? Zato što nije otporan na vlačno naprezanje. Vi možete na beton staviti jako veliku težinu, ali ako vučete beton, onda može lako puknuti, odnosno ako ovako pritisnete komad betona, on će puknuti. Međutim, ako imate armirani beton, je onda priča sasvim drugčija, onda u stvari taj beton plus željezo u betonu daje puno bolje, može podnijeti puno veća tlačna i vlačna naprezanja.
Toliko o naprezanju i deformaciji. Znači, više manje skoro sva tijela u nekoj maloj granici su elastična, dok nije ta vanjsko naprezanje preveliko. Još da spomenem Hookov zakon. Znači, F kroz S će biti jednako onom epsilonu puta još neki faktor. Taj faktor ćemo nazvati, označiti sa E, delta L kroz L, relativna ova deformacija. Epsilon se zove Youngov modul elastičnosti. Budući da sila kroz površina daje tlak u paskalima, metri kroz metri običan broj, Youngov modul elastičnosti se izražava u paskalima. Evo, recimo za čelik. Je E jednako 210 giga paskala. 210 giga paskala. Guma E je 50 giga paskala. I tako dalje. Ajmo vidjeti, recimo, za gumu pretpostavimo da je delta L jednako L. Što to znači? Imate gumu duljine 1 metra, pitamo se koja je sila potrebna da ta gumu razvučemo na 2 metra. To kod gume je moguće, kod čelika naravno ne, čelik ima samo malu mogućnost deformacije. I stavit ćemo da je S jednako opet 1 mm kvadratni. Pitamo se kolika je sila. Dakle, F kroz S, F će biti E puta S puta delta L kroz L. Budući delta L jednako L, to je 1 i to ćemo onda dobiti 50 km puta 10 na 9. Malo mi je to sumnjivo za gumu da je samo 50, odnosno previše. Vidjet ćemo. Puta 10 na 9 paskala i puta 10 na minus 6 paskala. Minus 6 metara kvadrat. 6 i 9 se krati, ostaje 10 puta 10 na treću, to je očito neka greška, barem po meni, jer to bi onda bilo 50.000 Newtona, vjerojatno ovo možda megapaskala, pretpostavljam. Eto, malo mi je sumnjiv taj podatak. Ali idemo sad dalje gledati, dok smo u granicama elastičnosti, recimo nekakve čelične opruge ili tome slično. Znači, čelična opruga, kad mi nju vučemo ili tlačimo, unutar nje imamo istovremeno i tlak i vlak, odnosno deformaciju koja omogućava toj opruzi da promijeni svoju duljinu. Čim je jednak F? F je jednako
S puta E kroz L puta delta L. S puta E je sila po metru. Ovo sve skupa možemo za određeni materijal, za određeni presjek površinu presjeka i za određenu duljinu nazvati K. Pa ćemo dobiti da je F jednako K puta delta L. Vektorski možemo to ovako pisati i još je zgodnije da se delta L uobičajeno znači sa x, gdje je x deformacija, i onda kad je sila F jednaka k puta x, vektorski minus, taj minus znači da je ta sila kontra deformacija. Ako vlačimo, sila skuplja, ako tlačimo sila, ta sila želi vratiti nazad. To je elastična sila. Dakle, ako znamo Youngov modul elastičnosti, površinu i duljinu, onda možemo izračunati koliki je ovaj k. K se zove konstanta elastičnosti. K se zove konstanta elastičnosti. I ona govori, konstanta k je u njutnima po metru, govori koliko njutna treba da bi se ta žica, opruga, guma, što već, produljila za 1 metar. I to bi bilo sve što se tiče elastičnosti. Elastičnost je važna za titre. Jer kad god imamo elastičnu silu, tijelo pod djelovanjem elastične sile će titrati.